prethodnom snimku smo određivali sinus, kosinus, tangens i kotangens, ugla od 75 stepeni i da bismo iste funkcije odredili, primijenili smo adicione formule za zbir uglova. Odnosno, tražili smo sinus od alfa plus beta, ovu formulu smo primijenili i kosinus od alfa plus beta, pa isto iskoristili da bismo izračunali tangens i kotangens. Danas imamo zadatak da odredimo trigonometrijske funkcije ugla od 15 stepeni. Sad je malo nezgodno da ugao od 15 stepeni predstavimo u obliku zbira, pa ćemo pokušati da predstavimo u obliku razlike. Sada mi znamo trigonometrijske funkcije uglova od 30 stepeni, 45 stepeni i 60 stepeni, to lako možemo odrediti. Pa sada gledamo kako ugao od 15 stepeni da predstavimo preko nekog od ovih uglova. Pa možemo na dva načina, tako što od 60 stepeni oduzmemo 45 stepeni ili od 45 stepeni oduzmemo 30 stepeni. Pa pošto smo u prethodnom snimku primijenili zbir uglova od 30 i 45, sada ćemo, da bismo dobili 15, iskoristiti uglove od 60 i 45 stepeni. Pa ćemo 15 stepeni dobiti kao razliku uglova od 60 stepeni i 45 stepeni. Jasno, 60 minus 45 je 15. Sada to da iskoristimo, da odredimo sinus od 15 stepeni. Pa zapisat ćemo ovako, to je sinus od 60 stepeni minus 45 stepeni. Znači imamo sinus razlike. Pošto ovdje imamo razliku koju ćemo formulu primijeniti, pa ovu drugu za sinus alfa minus beta. Po toj formuli sinus razlike uglova se dobije tako što se računa sinus prvog puta kosinus drugog i onda se oduzima sinus drugog ugla puta kosinus prvog ugla. Pa da pišemo to. Znači sinus alfa je ovdje 60 stepeni, puta kosinus 45 stepeni. I sada, pošto je razlika, pišemo minus, jer tako je po formuli. Ide sinus 45 stepeni, kosinus 60 stepeni. Pa, ajmo sad ponovo ću crtati trigonometrijski krug i isto gledati sa kruga da ne učimo na pamet. 0 stepeni, 90, polovina 90 je 45 stepeni. Ispod 45 je 30 stepeni, a iznad je 60 stepeni. Pa idemo za kosinus prvo. Ovdje imamo jednu polovinu, koren iz 2 sa 2 i koren iz 3 kroz 2. Pa ovdje opet jednu polovinu, koren iz 2 kroz 2 i koren iz 3 kroz 2. I uvijek možemo čitati ovako sa trigonometrijskog kruga, lakše je nego da pamtimo na pamet. Sinus je na y osi, sinus od 60 stepeni, bit će koren iz 3 kroz 2, puta kosinus 45 stepeni, kosinus je na x osi, koren iz 2 kroz 2. Zapisali smo ove dva, pa sada ide minus, sinus 45 stepeni je koren iz 2 kroz 2, puta kosinus 60 stepeni, projekcija na horizontalnu osu, bit će 1/2. I sve je ovo jednako, koren iz 6 kroz 4 minus koren iz 2 kroz 4, pošto isti imenilac ide ispod razlomačke crte i gore pišemo koren iz 6 minus koren iz 2 sve kroz 4 i ovo je sinus ugla od 15 stepeni. Da vidimo kako da odredimo kosinus ugla od 15 stepeni. Ponovo 15 stepeni predstavljamo u ovom obliku, znači bit će kosinus 60 stepeni minus 45 stepeni. To je jednako sada koju formulu primjenjujemo. Pošto je razlika uglova, primjenjujemo ovu posljednju formulu. Biće znači proizvod dva kosinusa, kosinus 60 puta kosinus 45 stepeni, pa onda kod kosinusa
Ako je ovdje minus, postaće tu plus. Znači ako je u zagradi minus, ovdje postaje plus. I sad ide sinus jednog ugla puta sinus drugog. Sinus 60 stepeni puta sinus 45 stepeni. Samo da vidim da li se lepo vidi sve. Trebalo bi. I to je dalje jednako. Kosinus 60 stepeni. Evo 60 stepeni ovdje. Kosinus je 1/2 puta kosinus 45 koren iz 2/2 plus sinus 60 stepeni sinus koren iz 3/2 projekcija na vertikalnu osu i sinus 45 stepeni puta koren iz 2/2. I to je dalje jednako. Biće koren iz 2/4, jer može se 2 puta 2, 4, 1 puta koren iz 2, to je koren iz 2, plus ovdje će biti kroz 4, koren iz 3 puta koren iz 2, to je koren iz 6. Odnosno, to je, evo napisat ću prvo koren iz 6, pa plus koren iz 2/4. I odredili smo i sinus i kosinus ugla od 15 stepeni. Kako da odredimo tangens i kotangens? Pa za tangens od 15 stepeni iskoristit ćemo da je to sinus 15 stepeni kroz kosinus 15 stepeni. Sad, kako ćete doći do ovog rezultata? Da vam ne bih duplirala nešto što sam već objašnjavala, isto možete vidjeti u prethodnom videu koji glasi adicione formule 1. Znači sinus 15 stepeni bit će koren iz 6 minus koren iz 2 pa kroz 4, a ovdje bi bilo koren iz 6 plus koren iz 2/4 i sad tu bi se skratilo 4 i 4, a onda se vrši racionalizacija korišćenjem razlike kvadrata. Imate baš potpuno iste i rezultati su isti kao u prethodnom snimku. Kotangens od 15 stepeni možete na dva načina izračunati. Možete računati kao kosinus 15 stepeni kroz sinus 15 stepeni, a možete koristiti da je to 1 kroz tangens 15 stepeni, a tu vrednost ćete već dobiti ovdje. Kažem, opet potpuno iste rješenja imate u prethodnom snimku, pa da vam ne bih duplirala.